Tema današnjeg videoklipa je kako će se rat u Ukrajini odraziti na efikasnost Vojske Srbije u narednim godinama. Kako je predsjednik Srbije izjavio za vikend da postoje problemi u procesu nabavke naručenih ruskih protivpožarnih helikoptera Kamov K-32A11BC, za čiju je nabavku već potpisan ugovor i da je proces isplate ovih helikoptera već pokrenut, jer kako kaže, sad mi treba da čekamo ta dva velika Kamova koji nose po 5000 litara vode, sad ne možemo ni to da dobijemo. Tom izjavom je predsjednik Srbije indirektno potvrdio da se naručena i delom već plaćena ruska vojna tehnika neće biti isporučena u skorije vreme. Zato se postavlja pitanje šta će biti i sa drugom vojnom tehnikom koju je Srbija naručila u Ruskoj federaciji. Do danas je poznato da su u Rusiji dogovorena kupovina sledećih borbenih sistema i vazduhoplova. To su 4 desantno-jurišna helikoptera Mi-35M, 3 transportno-borbena helikoptera Mi-17V5, 2 baterije artiljerijsko-raketnih sistema PVO kratkog dometa Pancir S1M, sistema za elektronsko izviđanje i protivelektronsku borbu Krasuha i tako dalje. Sreća u nesreći je što je u Srbiju krajem prošle godine stigla prva pošiljka protioklopnih vođenih raketa Kornet, pa je bar deo kupljene ruske vojne tehnike ipak stigao u našu zemlju. Ali da li će i sledeća tranša ovih raketa biti dopremljena u Srbiju je malo verovatno u skorije vreme. Ove godine je trebalo da se otvori kancelarija predstavništva Ruskog ministarstva odbrane u Beogradu. Kada je ova vest objavljena prošle godine, mnogi su u srpskoj javnosti uskliknuli da se radi o pandanu NATO kancelarije u Generalštabu Vojske Srbije, ali se zapravo delom radi o posredničkoj ulozi Ministarstva odbrane Rusije između ruskih kompanija proizvođača naoružanja i Ministarstva odbrane Srbije, odnosno Vojske Srbije kao krajnjeg korisnika kupljenog ruskog naoružanja. Ovo posredovanje trebalo da uspostavi normalno održavanje novonabavljene vojne tehnike iz Rusije ovde u Srbiji, odnosno brz i jednostavan kontakt korisnika Vojske Srbije sa proizvođačima naoružanja u Rusiji. Kako je zbog rata u Ukrajini i ovaj logistički deo posla sa Rusijom takođe suspendovan, veliko je pitanje kako će se složeni borbeni sistemi koji su već nabavljeni i dopremljeni u Srbiju, poput baterije artiljerijsko-raketnog sistema Pancir S1E, 5 transportnih helikoptera Mi-17V5, odnosno 4 desantno-jurišna helikoptera Mi-35M, održavati u funkcionalnom stanju. Pošto su u pitanju potpuno novi složeni borbeni sistemi sa nultim resursom, za očekivati je da će oni funkcionisati samo sa redovnim održavanjem, jer su im resursi neistrošeni, a ako ova situacija embarga prema Ruskoj federaciji, kojeg Srbija nije nametnula Rusiji, ali svakako neće smeti da ga prekrši, potraje, tada će se javiti problemi u održavanju navedene složene borbene tehnike usled mogućeg nedostatka rezervnih delova ili većih kvarova koje mogu da otklone samo stručna lica iz kompanija proizvođača. Najbolji primjer za ovu situaciju je popravka samohodnog lansirnog oruđa sistema PVO Pancir S1E, koje je bilo slupano kod Ostružničkog mosta, a koje je popravljeno u Srbiji zamenom lansera raketa koji je bio oštećen i zamenom oštećenog topa 2A38M kalibra 30 mm, koji je zamenjen novim poslatim iz Rusije. Sve je to odrađeno u Srbiji, a servis su odradila domaća tehnička lica koje su u Rusiji obučena za održavanje pancira. Na sve ovo treba dodati i to da u novoj geopolitičkoj situaciji položaj Srbije nije nimalo jednostavan, jer mora da balansira između Zapada i Evropske unije
u koje želi učlanjenje, i Rusije i Istoka sa druge strane, i odnosa sa dve vodeće zemlje ovog dela sveta, a to su Rusija i Kina. To znači da Srbija neće usvajati sankcije Rusiji, ali da neće smeti ni da krši već nametnute sankcije Rusiji od strane Evropske unije, što znači da se vojna saradnja Srbije i Rusije obustavlja dok god Rusija i Evropska unija ne izmire svoje stavove oko Ukrajine, a to može da potraje godinama. Šta je onda po vama rešenje u ovakvoj situaciji i kako buduće Srbija da obezbedi svoju neutralnost i od koga bi trebalo da nabavlja naoružanje, kada već rusko naoružanje neće skoro moći da dobija? Ne zbog toga što je to potpuno neizvodljivo u novim geopolitičkim odnosima, već zato što političku poziciju Srbije nadležni neće dovoditi u pitanje, odnosno neće se zamerati Zapadu zarad Istoka.